Dobrodošli. Baškinja Šari, novi komandant FSK. Zbog nedostatka kvoruma nije održana sjednica predsjedništva. Opozicija traži nove parlamentarne izbore. A koliko je opasan novi soj koronavirusa Omikron? Poštovani gledatelji, ovo su vijesti. Informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani imenovala je novog majora Baškimaja Šarija za novog komandanta FSK, koji je preuzeo dužnost od generala pukovnika Rahmana Rame, koji je podnio ostavku na mjesto komandanta kosovskih bezbjednostnih snaga. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani, koja je ujedno i vrhovni komandant sigurnosnih snaga Kosova, imenovala je general majora Baškimaja Šarija za novog komandanta FSK u skladu sa ustavnim nadležnostima. Imenovanje je izvršeno onako kako predviđa zakon o FSK-u nakon prijedloga ministra odbrane i prijedloga premijera Kosova. Prije imenovanja novog komandanta FSK, predsjednica Kosova je na osnovu zakonskih odredbi dekretom razriješila funkcije dosadašnjeg komandanta general pukovnika Rahmana Ramu, nakon što je on podnio ostavku. Njemačka i Kosovo potpisali su sporazum vrijedan 1 milijun eura za izgradnju deponije eksplozivnih i obojnih sredstava i obuku za demontiranje FSK, saopšteno je iz Njemačke ambasade na Kosovu, sa ciljem podizanja kapaciteta za uklanjanje eksplozivnih sredstava i deminiranja, uključujući obuku u vrijednosti do 500.000 eura. Pored toga, bit će nabavljena dva vozila opasne materije u vrijednosti do 500.000 eura radi povećanja sposobnosti eliminisanja starog opasnog tereta FSK, navodi se u saopštenju. A ministar odbrane Anber Mehaj izjavio je da su podoficiri centralna tačka raspoređivanja i održavanja taktičke sposobnosti, kao i profesionalizma vojnika i certifikovanje vodećih pedoporodica. Mehaj je na Facebooku naveo kako su naši podoficiri i oficiri centralni za raspoređivanje i održavanje taktičkih vještina, kao i za profesionalizam vojnika. Oni svojim taktičkim umijećem obezbjeđuju da se komande timova i vodova naših jedinica odlikuju i ispunjavaju u ostvarivanju svoje misije. Naša škola za podoficirsku komandu, doktrine i službenika uspješno nastavlja naprednu obuku i certifikaciju naših vodećih podoficira. Nastavljamo ka sljedećim uspjesima, napisao je Mehaj. Sjednica predsjedništva Skupštine Kosova ponovo nije održana zbog nedostatka kvoruma. Nefunkcionalnost predsjedništva kritikovala je opozicija, koja je traži nove parlamentarne izbore. Nefunkcionalnost predsjedništva kritikovala je opozicija koja je tražila nove parlamentarne izbore. Šef parlamentarne grupe PDK Abeljar Tahiri je na konferenciji za medije rekao da je vladajuća većina ušla u krizu koja nije laka. Također je zatražio nove izbore kako bi se riješio zastoj u radu i vratila funkcionalnost skupštine. Kritičan je bio i šef grupe AAK Besnik Tahiri, koji je pozvao da se izradi nova uredba i da se odgovornost za zakazivanje sjednica pripiše šefovima grupa. Skupštinski poslovnik mora hitno da se promijeni. Odgovornost mora pasti na lidere grupa, istakao je Tahiri. Ministrica vanjskih poslova Kosova Donika Grvala kaže da je Kosovo napredovalo u odnosima sa Grčkom i da ne vidi nikakvu prepreku da Grčka prizna Kosovo. Grčka ima svoje dileme i naš je posao da te dileme otklonimo, rekla je Grvala i dodala da ne može ništa da predvidi, ali da vidi značajan napredak u odnosu sa Grčkom. Imamo značajno poboljšanje u statusu ne samo međusobnih odnosa, već i statusa naše saradnje, jer dok je naša kancelarija u Grčkoj bila samo obična ekonomska kancelarija, koja se nije pojavila nigdje, pa ni u Ministarstvu spoljnih poslova, ni u registrima i adresarima Ministarstva spoljnih poslova, danas naš predstavnik u Grčkoj komunicira sa generalnim direktorom i drugim licima u Ministarstvu spoljnih poslova, što se dogodilo nakon što smo podigli diplomatski status te kancelarije, rekla je Grvala. Uvjerena je da je Kosovo na dobrom putu kada je riječ o stalnom unapređenju odnosa sa Grčkom. Postoji napredak, nema nazadovanja, navela je Grvala. Željko Komšić, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, sastao se sa specijalnim izaslanikom za izbornu reformu Sjedinjenih Američkih Država Matthew Palmerom i direktoricom pri Evropskoj službi za vanjske poslove Angelom Einhorst, sa kojima je razgovarao o izmjenama izbornog zakona i ustava BiH. Komšić je nakon razgovora novinarima rekao da nije ponudio rješenje, ali da se insistira na uklanjanje etničkog prefiksa,
kada je u pitanju izbor članova predsjedništva BiH. Komšić je pred Palmerom i Einhorstom izneo stavove da je Milorad Dodik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, izvor političke krize u BiH, budući da se radi o ugrožavanju suvereniteta BiH, što pomažu i susjedi BiH kroz zahtjeve Dodika, ali i lidera Hrvatske demokratske zajednice BiH Dragana Čovića. Razgovarali smo o integritetu izbornog procesa, o važnosti praćenja preporika od GRECO i da je važno da taj proces, ono što je od esencijalne važnosti, jeste da bude da uspije u parlamentu i ono što je također važno jeste da izbori u Bosni i Hercegovini budu korektni, budu fair, budu transparentni, da građani budu sigurni i da se ponovno vrati povjerenje u to da građani vjeruju da njihov glas jeste važan, da njihovi glasovi se čuju. Do nivoa detalja, upravo iz razloga što težimo jednom što transparentnijem i što inkluzivnijem procesu koji će uključiti ali sve one koji su relevantni. Međutim, možda najvažnija poruka koju bi ovom prilikom uputila je da nam vrijeme izmiče, vrijeme curi, da bi se osigurale kredibilne izmjene i dopune izbornog zakona koje bi se uputile u parlamentarnu skupštinu u cilju njihove diskusije i eventualnog razmatranja. Treba imati na umu i ovaj element žurnosti, odnosno vremena koje, kao što sam rekla, nam ističe. Mi smo ukazali na činjenicu da sve izmjene koje treba da uslijede moraju da uslijede vrlo brzo, obzirom da mi moramo da kao temeljno tijelo izborne administracije Bosne i Hercegovine pripremimo svaki organizacijski aspekt, obzirom da imamo i različite softverske module, ali moramo i donijeti niz podzakonskih akata kojim bi se prilagodili izborni sustav Bosne i Hercegovine. Omikron je već klasificiran kao zabrinjavajući soj, budući da bi se mogao širiti brže od ostalih oblika koronavirusa. Struka kaže da bi moglo proći još nekoliko nedelja prije nego što bude u stanju da definišu tačan tip bolesti koji prouzrokuje novi soj, te koliko brzo se širi među populacijom. I taman kada smo pomislili da se pandemiji bliži kraj, stigao je novi mutirani soj koronavirusa nazvan Omikron. Dok pojedini svjetski naučnici upozoravaju da bi novi soj mogao biti najgori do sada, drugi ipak poručuju da nema razloga za brigu. Ima li straha po vama? Došao. Ja sam se 3 puta vakcinisao, tako nadam se da će me zaobići. Znači, primili ste i booster? Ja sam danas. Mislim da ljudi trebaju to da uradi. Ako mislimo da živimo nekim normalnim životom, ako ne, onda ćemo svako otvorati, zatvorati, pa vidjet ćemo dokad. No, ja sam prebolo jedva sam živu glavu izvuku, pošto sam dijabetičar, naravno da ima. Treba biti oprezan ipak, bez obzira koja je vrsta i koliko će još biti. Da treba biti oprezan, poručuje i struka. Nova varijanta ima nekih 30 novih mutacija na spike proteinu, što je relativno veliki broj, a 50 mutacija generalno na čitavom SARS-CoV-2 virusu, što generalno ne znači da se mi trebamo brinuti, niti to znači da će to uticati na težinu kliničke slike, niti to znači da će to uticati na samu patogenost virusa, mi to jednostavno još uvijek ne znamo. Ali ono što sigurno znamo iz svih dosadašnjih mutacija virusa, ističe Salih Efendić, da su vakcine bile djelotvorne. I ovo malo istraživanja što je napravljeno za ovu novu varijantu isto tako pokazuje da vrlo vjerovatno da će smanjivati ovu jako tešku kliničku sliku i smrtnost. Ali isto tako moramo biti svjesni da će se vakcina morati modificirati i da što se mi prije sada vakcinišemo, to će se on manje mijenjati. Iako još uvijek nema informacija koliko će trenutne vakcine biti efikasne na zarazu omikronom, epidemiolozi su ipak izričiti. Treba primiti 3. dozu 6 mjeseci nakon druge, 2 mjeseca nakon Johnson & Johnson vakcine. Treba primiti 3. dozu. Kad će biti ta neka, da kažem, univerzalna vakcina? To je pitanje vremena. Ali dajte da uradimo ono što možemo sada, da se zaštitimo sada. Možda ta vakcina bude za 8 mjeseci, za 10 mjeseci. Ja zaista ne bih rizikovao. Virus je tu, on nestat neće. On se neće izgubiti. Mutacije mogu donijeti blaže oblike, ali nažalost mogu i donijeti nešto puno gore nego što smo do sad vidjeli.
Zato vakcinacija i poštivanje mjera i dalje mora biti prioritet, jer još uvijek ne znamo da li će zabrinutost oko novog soja ipak biti opravdana. Na Kosovu sutra sunčano i bez padavina. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature će se kretati od minimalnih -3 do maksimalnih 6 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, ovo je sve što smo pripremili u današnjim vijestima na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.